Predsjednik stranke Slobode i pravde Dragan Đilas odbacio je danas kao neosnovane tvrdnje nekih listova da su on i potpredsjednica stranke Marinika Tepić uticali na list Danas da objavi neprimeren tekst o preminuloj novinarki Kseniji Vučić, bivšoj supruzi predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Povodom optužbi tabloida da smo Marinika Tepić i ja lično uticali na list Danas da objavi tekst o preminuloj Kseniji Vučić koji nije primeren, želimo da informišemo javnost da sa objavom pomenutog teksta nemamo nikakve veze, niti smo bilo kada imali bilo kakav uticaj na uređivačku politiku Danasa, naveo je Đilas u saopštenju za javnost. On je istakao da i pored toga što su im te činjenice dobro poznate, urednici tabloida nastavili su sa svojim lažima čak i u ovakvom trenutku. Najavio je podnošenje tužbe protiv svih koji su ovakve neistine objavili. Đilas je također izrazio saučešće porodicama Vučić i Janković.